Kažu, imali su kolektivno i džematsko ustručavanje od dunjaluka u smislu da su bili bogati sa malim. Znači, svi ashabi su bili bogati. Ako se uzme u obzir da je bogatstvo zadovoljstvo duše prema onome što ima. Svi ashabi, kompletna generacija je bila bogata. Svi su bili zadovoljni s onim što su imali. I nisu imali potrebe za više. Znači, nisu težili za više. I to nije bio kriterij po kojem su oni redali ljudi u prvoj generaciji. Bogatstvo nije bio kriterij po kojem se klasificirali ljudi. Već je bogobojaznost. Danas nije tako. Na drugi način se ponašamo mi. Mislim, možemo mi prozivati nekog drugog, trećeg, ali svako od nas pojedinačno. Kad naiđe neki uglednik, na posljedku, to je ono što je jedan od dokaza da je Kur'an od gospodara svjetova. Jer kad je gospodar svjetova objavio Abese wa tawalla, objavio ga je zbog našeg poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Kaže, on se okrenuo i namrštio. Zašto? Došao mu je siromašan čovjek, slijepac koji je tražio određene pouke iz islama. Tražio je da ga naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem poduči. U trenutku kada je naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem imao priliku uglednicima da ponudi islam. Pa kaže, okrenuo se od njega i nastavio da razgovara sa ovim. Ovo su neprijatni ajeti po pitanju određenih biografskih podataka našeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ukor od gospodara svjetova, da ne može tako. Da je Kur'an bio od Muhameda, sigurno to od sebi ne bi ostavio. Izbrišio, vidio, sloni. Međutim, ne može. To nije Muhammedov govor. To je govor gospodara Muhammeda. Pogriješio si, ispravio si se, javni ukor si dobio, pouka ostalom umetu. Idemo dalje. Ako je tako bilo kod našeg poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, onda kako je kod nas? Koliko mi dajemo prijednost nekome i dajemo mu pažnju samo zato što ne bi li Allah dao da se islam pomogne tim njegovim novcem. Najčešće ima neki fin tamo pozadina neka. Ja to radi dave, ne bi li Allah dao da se islam pomogne tim njegovim novcem.